Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske kupilo je 110 novih radara. Iz budžeta Republike Srpske bit će izdvojeno 10,2 miliona maraka. Rok otplate 5 godina. Plaćanje u 4 rate tokom jedne godine. Ovim su se obistinile najavi ministra Dragana Lukača iz jula ove godine. Plan Ministarstva unutrašnjih poslova je da u narednom periodu, a nadam se ovoj godini ili što prije, uspijemo da pokrijemo čitavu Republiku sa većim brojem nadzornih kamera po pitanju saobraćaja i evidentiranja prekršaja. Projekat koji ćemo isfinansirati iz sredstava vlade i jedan veći broj takozvanih presretača, znači mobilnih radara koji će biti širom Republike Srpske. 100 stacionarnih i 10 mobilnih radara i uređaja sa pratećom opremom MUP Republike Srpske kupio je od firme MMS Kod, koja je u vlasništvu Slavka Bojića i Mladena Milanovića Kaje. Uz njih u toj firmi su Miloš Đurđević i Savo Antonić. Iz MUP-a Republike Srpske saznali smo koji je osim pomenute firme konkurisao za posao. U predmetnom postupku nabavke, pored izabranog ponuđača, kao ponuđač učestvovala je i grupa ponuđača Balkan Security Tech Group Banja Luka i Polkem Systems iz Varšave, Poljska. Ukupna cijena odabrane ponude za svu navedenu opremu iznosi 10 milijona 250 hiljada konvertibilnih maraka, bez uračunatog PDV-a, navodi se u odgovoru Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Iz opozicije smatraju da se ime firme MMS Kod sve češće pojavljuje u poslovima koji se obavljaju za vladu Republike Srpske. Smatraju da ni sada to nije slučajno. Sad će ipak u dil ući jedan od najvećih tajkuna Republike Srpske, to je Kaja iz Mrkonjića, inače blizan saradnik budućeg prvog čovjeka savjeta ministra Tegeltije. Dakle, jasno je da se ovdje sve vrti u krug, budžetski novci idu u džepove tajkuna, a sve to kasnije plaća sirotinja koju će hvatati na radaru. Na milion stanovnika koliko ima Republika Srpska nema ne toliko 110 radara još na sve ove. Problem što je sigurno bilo mnogo pametnije i svrsishodnije uložiti vladinih 10 miliona pomoći sirotinu i rešiti neki socijalni problem. Poslanici opozicije više puta tokom posljednje sjednice parlamenta Srpske upozoravali su na sumnjive i nelegalne tendere i poslove koji se namještaju samo za određene firme. Mi smo danas imali priliku bezbroj puta da čujemo u Narodnoj skupštini Republike Srpske da se pripremaju i povlaštene firme dobijaju razne tendere kao što je Prointer. Tako da ovo je jedan sličan sistem, jednostavno u ovakvom urušenom stanju sistemu ne postoji bojazan samo opozicije, nego i široke javnosti Republike Srpske, šta se dešava i kako pojedinci dolaze do lakog novca. Milionsku nabavku radara MUP Republike Srpske je pokušao da realizuje i početkom prošle godine, i to javno-privatnim partnerstvom sa turskom firmom. Cijena koju je Republika Srpska tada trebala da plati bila je 12,5 miliona maraka. Ipak, sporno je bilo što se ugovorom predviđalo da se prihod od naplaćenih kazni dijeli pola-pola i to u periodu 10 godina sa privatnom firmom. Odbor Narodne skupštine Republike Srpske za bezbjednost tražio je da se odustane od tog projekta i da se taj posao finansira sredstvima Republike Srpske, kako bi se na taj način izbjegla podjela dobiti. Vlada Republike Srpske odbila je zaključak odbora, ali je nakon više mjeseci lobiranja i nesuglasica obustavila spornu nabavku radara.